13. Bitka za resurse, nezajažljivost i oskudica. Izvor Monitor, autor Milan Bošković. Sve veća borba za resurse mogla bi dovesti do pravnih sporova i društvenih previranja, upozoreno je nedavno u izvještaju Ujedinjenih nacija. Kao budući generatori kriza posebno su navedeni voda i energija. U izvještaju je navedeno kako se očekuje rast globalnih potreba za energijom za više od 33% do 2035. godine. U tom rastu će dvije najmnogoljudnije države na svijetu, Narodna Republika Kina i Indija, kao i zemlje Bliskog Istoka, učestvovati sa 60%. U ovom trenutku je više od 1,3 milijarde ljudi bez električne energije, a oko 2,6 milijardi za kuvanje koriste čvrsta goriva, uglavnom drvo i druge vrste biomase. Do 2035. godine se očekuje, pored ostalih resursa, rast potreba za električnom energijom za oko 70%. Ogromni rast potreba za energentima, posebno električnom energijom, dovešće do ogromnog pritiska na već ograničene zalihe vode, ocjenjeno je u izvještaju Ujedinjenih nacija. Na tešku situaciju sa energentima u svijetu, posebno u Europi, skrenula je pažnju kriza u Ukrajini. Više od trećine gasa koji se potroši u Europi dolazi iz Rusije, a veliki dio ovog energenta isporučuje se preko ukrajinskih gasovoda. Ukoliko kriza eskalira i Rusija zaustavi dotok gasa, kako će se to odraziti na evropske zemlje? Evropsku uniju to neće tako snažno pogoditi, smatra John Zgrec iz Istraživačkog centra za bezbjednosnu politiku u Cirihu. Pojedine zemlje kao što su Mađarska ili Bugarska vjerovatno će biti teže pogođene nego Zapadna Europa, gdje su rezervoari još uvijek oko 60% puni gasa. To znači da je osigurano snabdijevanje za neka 4 mjeseca. Valja uzeti u obzir i da je potrošnja gasa bila relativno niska zbog blage zime u Europi. Osim toga, postoji višak ponude na međunarodnim tržištima, kaže Claudia Kempfert iz Njemačkog instituta za privredna istraživanja. Ali, dugoročno gledano, Europa nije dovoljno pripremljena da uvozi trećinu gasa iz drugih izvora. To se naročito odnosi na zemlje Južne Europe, koje uvoze veoma velike količine gasa iz Rusije, kazala je Kempfertova. U slučaju da gasovodi u Ukrajini budu blokirani, zemni gas iz Rusije bi mogao da se isporučuje i preko gasovoda Sjeverni tok, koji vodi ispod dna Baltičkog mora. Kapaciteti ovog gasovoda još nisu sasvim iskorišćeni. Trenutno najveći dio gasa prolazi kroz Bjelorusiju i Poljsku. Ukoliko Rusija odluči da prekine sa isporukama u potpunosti, ovaj energent bi mogao da se u Europu doprema u tečnom stanju, u tankerima sa Bliskog Istoka. Međutim, u Njemačkoj nema odgovarajućih postrojenja na kome takvi tankeri mogu da se istovare na podesan način. U slučaju da ventili ostanu zatvoreni na duži rok, kupci imaju i mogućnost da se preorijentišu na druge gasovode, na primjer one iz Alžira ili Norveške. Još jedna mogućnost je gas iz Irana, ali u zapadnim medijima pišu da je za to neophodno veće otvaranje ove zemlje prema svijetu. Zvanični stav Evropske komisije i njemačke vlade je da snabdijevanje gasom u Evropskoj uniji nije ugroženo krizom u Ukrajini. Trenutno nema razloga za uznemirenost, kaže komesar EU za energetiku Günther Oettinger. Obustavljanje isporuka ruskog gasa za Europu nije vjerovatno i zato što je ta zemlja u velikoj mjeri zavisna od isporuke energije u Europu, tumači Claudia Kempfert. Oko 60% državnih prihoda Rusije dolaze od prodaje nafte, gasa i kamenog uglja. Veliki dio toga su kupci iz Europe, tako bi Rusija sjekla granu na kojoj sjedi, primijetila je ona. Kako se ukazuje u zapadnim medijima, Gazprom je veoma važna alatka predsjednika Rusije Vladimira Putina u spoljnoj politici. Problemi za ovu firmu značili bi probleme za Putina. Stručnjaci podsjećaju da trgovina između EU i Rusije vrijedi stotine milijardi eura godišnje. Ukrajina bi u slučaju spora oko gasa morala da se suoči sa velikim izazovima. Evropska komisija razmatra pomoć toj zemlji kod plaćanja računa za gas. Pored toga, već postoje planovi da Ukrajina bude snabdjevena gasom iz Slovačke. Kakva su razmišljanja o budućoj energetskoj politici u Europskoj uniji, možda najbolje govori diskusija pokrenuta u Njemačkoj. Prema proračunima radne grupe za energetski bilans, kvota uvoza energenata je prošle godine povećana i iznosi 71%. Dakle, najvažniji snabdjevač energijom je Rusija, 38% uvoza prirodnog gasa,
35% od ukupnog uvoza nafte i 25% uvoza uglja dolazi iz te zemlje. Prema njemačkim medijima, pogodne alternative nisu na vidiku. Samo 15% potrošnje gasa Njemačka može da pokrije sopstvenom proizvodnjom. Veliki dio potrebnog gasa se uvozi iz Norveške i Holandije. Na kraće vrijeme ove dvije zemlje bi mogle da povećaju izvoz, ali dugoročno njihove rezerve se bliže kraju, procjenjuju stručnjaci. Kao alternativa dolazi u obzir uvoz ohlađenog tečnog gasa tankerima iz Alžira, Katara i Sjedinjenih Američkih Država. Međutim, u lukama SAD nema postrojenja za utovar tečnog gasa, a u Njemačkoj nema odgovarajućih stanica za istovar. Ukoliko se ništa ne promijeni, Njemačka će za 15 godina biti potpuno zavisna od uvoza gasa. Zato je ponovo aktualna proizvodnja gasa frackingom. Koktelom od vode i hemijskih materija, gas se izvlači iz velikih dubina zemlje. Međutim, ova tehnologija nosi sa sobom potencijalni veliki rizik, upozoravaju ekolozi. Osim toga, odavno je odlučeno da od 2018. godine Njemačka više neće proizvoditi kameni ugalj. Njemačka ima zalihe koje bi uz sadašnji tempo proizvodnje mogle da traju još najmanje 200 godina. Njemačka je također poslije havarije u nuklearki u Fukušimi odlučila da do 2022. godine zaustavi svih 17 nuklearnih elektrana. Postavlja se pitanje kako onda snabdjeti potrošače, prije svega izvozno orijentisanu privredu dovoljnim količinama energije. Njemačko-ruske veze u oblasti energetike nisu samo zasnovane na zavisnosti Njemačke od uvoza iz te zemlje. Ruski Gazprom i velika njemačka firma iz oblasti energetike i tehnologije Wintershall dogovorili su prije nekoliko mjeseci značajnu razmjenu akcija. Gazprom dobija njemačko skladištenje gasa, plus trgovinski kapacitet filijale Wintershalla, dok ova kompanija dobija dio sibirskih gasnih polja. Gazprom i Wintershall dijele njemački gasovod Gascade dug oko 2400 km. U Saveznom ministarstvu za privredu izgleda da nema prigovora na to što je faktički njemačka rezerva gasa za hitne situacije, indirektno pod kontrolom ruske države, primijetila je njemačka medijska kuća Deutsche Welle. Amerika kao Saudijska Arabija. Krimska kriza podgrijava diskusije o energetskoj politici i u Sjedinjenim Državama. Najveća privredna sila svijeta, veliki potrošač energije, sada hoće da bude veliki isporučilac. Predsjednik Barack Obama je nedavno poručio: "Mi smo Saudijska Arabija prirodnog gasa. Imamo ga mnogo." Američki procvat sa gasom pomoću novih takozvanih fracking tehnologija širi ne samo toplotu u pećima, već i samopouzdanje. Sjedinjene Države žele da već 2020. godine ospore zemljama proizvođačima nafte i gasa sa Bliskog istoka poziciju energetskog lidera. Izgleda da će Amerikanci u buduće više da proizvode nafte i prirodnog gasa nego što će da troše. Mnogi u američkom kongresu vide kao šansu za pariranje Putinu. Gorivo kao oružje za novi hladni rat, takva razmišljanja posebno intenzivira kriza u Ukrajini, prije svega u taboru opozicione republikanske stranke. Sjedinjene Države još ne izvoze gas, ali kompanija kao što je ExxonMobil već duže vremena vrši pritisak na Obaminu administraciju da konačno odobri izdavanje potrebnih dozvola za izgradnju izvoznog terminala. U tome je podržava sve više republikanaca. Predsjednik bi morao odmah da odobri izvoz gasa, zahtijevao je nedavno John Brenner, predsjedavajući predstavničkog doma Kongresa SAD. Šefica Vašingtonskog odsjeka njemačke fondacije Bertelsmann, Annette Heuser, smatra da ponuda Amerikanaca, prije svega republikanaca, da se počne sa izvozom gasa iz Amerike u Europu, posebno Njemačku, prvenstveno treba shvatiti političko-strateški. To bi bio jasan signal Kremlju i Putinu da je transatlantska alijansa po tom pitanju složna. No, kako primjećuju zapadni mediji, ako administracija Sjedinjenih Država i odobri zahtjeve, realizacija takvih izvoznih planova ka Europi ostaje daleki cilj. Heuser kaže da su se Amerikanci ugovorima dugoročno obavezali da će gas prvenstveno da izvoze u Aziju, prije svega u Južnu Koreju, Japan i Indiju. Prema Deutsche Welle, pitanjem evropske energetske politike intenzivno se bavi bivši američki ambasador u Ukrajini Carlos Pascal. Taj diplomata je od 2011. godine angažovan u State Departmentu koji ima odbor za energetske rezerve.
Zadatak odbora jeste da pomogne zemljama u kojima se događaju demokratske promjene, kao što je trenutno Ukrajina, da se otrgnu od stiska dominantnih sadbjevača energijom. Pascal kaže da su oni odboru protekle 3 godine već pomogli Ukrajini da za 1/3 smanji zavisnost od ruskog gasa na 60%. Druge istočnoevropske zemlje Pascalov odbor je povezao sa novim afričkim sadbjevačima energije. Pred sličnim izazovima bit će i Njemačka, vjeruje Annette Heuser. Nezavisno od dnevno aktuelnih događaja, kao što je pitanje rješenja krize na Krimu, jasno je da će energetska politika Evrope i dalje biti jedan od glavnih prioriteta, dodaje Heuser. U budućnosti bi Evropljani, a prije svega Njemci, morali da se upitaju da li gas ili naftu žele da primaju od Rusa ili Amerikanaca. Južni tok. Pojedine države Evrope ne vide alternative ruskom gasu. Njih 7 se uzda u izgradnju Južnog toka. Do sad je bilo planirano da gasovod Južni tok, koji bi dopremao gas iz Rusije u Bugarsku, Srbiju, Hrvatsku, Mađarsku, Sloveniju, Italiju i Austriju, trasom ispod Crnog mora, počne da radi 2015. godine, bar u prvoj fazi. Međutim, Evropska komisija je u decembru 2013. objavila da je za Evropsku uniju taj projekat protivzakonit, jer bilateralni ugovori koje je Rusija sklapala sa svakom zemljom ponaosob nisu u skladu sa energetskim propisima Evropske unije. Posle ruske aneksije Krima, Evropska unija još više pojačava politički pritisak kako bi zaustavila Južni tok. Evropski parlament usvojio je prošle nedelje neobavezujuću rezoluciju u kojoj je pozvao da se odustane od tog projekta. Bugarski mediji prenijeli su da je predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso rekao bugarskim zvaničnicima na sastanku iza zatvorenih vrata da moraju da zaustave Južni tok. Međutim, prošle nedelje bugarski ministar ekonomije i energetike objavio je da će projekat Južni tok napredovati prema planu. Odnosi Evropske unije i Rusije jesu zahladnjeli, ali Bugarska namjerava da ove godine započne izgradnju Južnog toka, rekao je ministar Dragomir Stojnev. Priča se ovdje vjerovatno neće završiti.